Divan gest. Predsjednik Vučić neretko priča o svojoj porodici, ali je prilikom jednog televizijskog gostovanja pomenuo sina Danila i čerku Milicu. Aleksandar Vučić je istakao da su njegova deca snabdila 11 porodica penzionera kojima je zabranjeno kretanje tokom vanrednog stanja i policijskog časa, a sve zbog pandemije novog virusa. Ovom pričom je želeo da podstakne sve mlade ljude koji su u mogućnosti da pomognu najstarijima i najugroženijim građanima Srbije. Naime, Milica i Danilo su najugroženijim licima odneli hemiju, hranu i osnovne namirnice koje su im neophodne za funkcionisanje. Podsetimo, Danilo Vučić, sin predsjednika Srbije, zaražen je novim virusom, objavio je na svom Instagram nalogu predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Čitava Srbija se zbog ove vesti digla na nogi i neprestano šalje poruke podrške porodici Vučić. Vest je odjeknula regionom, pa svi hrvatski, bosanski i crnogorski mediji neprestano izveštavaju o ovome.